Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lakić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. U Leskovcu danas nastavljena druga sednica Gradske skupštine. Nacionalna služba za zapošljavanje u Leskovcu u saradnji sa lokalnim samoupravama Jablaničkog okruga vršit će prezentaciju javnih poziva. Preventivni pregledi povodom Svetskog dana glasa u Leskovačkom domu zdravlja realizovani su juče. U Leskovcu je danas nastavljena druga sednica Gradske skupštine. Odbornici su na današnjoj sednici usvojili predlog strategije razvoja urbanog područja grada za period od 2024. do 2034. godine, a nakon toga i nacrt srednjoročnog plana grada Leskovca za period od 2024. do 2026. godine. Ovaj plan, kako je rečeno, obuhvata ključne strategije i projekte za naredni period i to u svim segmentima razvoja. Razmotren je i usvojeni nacrt izmene i dopune broj 2 plana nabavki za 2024. godinu. Ovaj dokument ima za cilj efikasnije korišćenje budžetskih sredstava i racionalnije planiranje nabavki, rečeno je tim povodom. Na sednici je razmotren i predlog programa energetske efikasnosti za period od 2024. do 2026. godine. U obrazloženju ove tačke dnevnog reda gradonačelnik Goran Cvetanović je podsjetio da je do sada na ovom polju najviše urađeno na školskim objektima, ali da će se ovaj program proširiti i na objekte građana, zavisno od njihove zainteresovanosti. On je drugi po redu strateški dokument u oblasti lokalne samouprave koju je izgradio i izradio grad Leskovac. Grad je prvi program energetske efikasnosti usvojio, prvi ponavljam, 2020. godine. Izrada dokumenta počela je donošenjem odluke o pristupanju izradi programa energetske efikasnosti grada Leskovca. Za period 24. do 26. ne predstavlja samo, što jeste vi u pravu, zakonska obaveza grada kao obaveznika sistema energetskog menadžera, već i potrebu da se dokumentom koji će definisati konkretne mere, ali i veliki broj aktivnosti u toku trajanja programa i predstavlja osnovni dokument za razvoj grada. Moram da kažem da je najviše urađeno u toku i na nivou škola. Pa da je profesorka Bojana u pravu što se tiče zagađenja, ja ću samo da je podsjetim da u školi gde radim i u tom kraju energetska efikasnost škole Kosta Minković kompletno završena u naše vreme, stolarija kompletno promenjena, novo igralište kompletno napravljeno, staze Dane Korica takođe, nivejno igralište ga mi napravili, već da sad stavljamo drugu podlogu i mogu da nabrajam sve u okolini od dečeg vrtića, klinike Stojkovića, pa nadalje šta je sve urađeno upravo u tom delu gde i uvažena profesorka radi. Tako da mislim da smo dosta toga uradili, možemo delima da se pohvalimo, ali želim da kažem da je zahvaljujući Ministarstvu rudarstva i energetike do sada smo uvažena menadžerka, 500 domaćinstva uspeli da na teritoriji grada Leskovca rešimo. I profesore, kažete, 30% su uštedili, odnosno 70% izgubili. Vi ste fizičar, ja sam takođe završao srednju školu, a potom sam i tehničar za fiziku, ne znam baš, nisam siguran da vam je matematika tu dobra, ali sve ovo što ste govorili poštujem i uvažavam i zaista vidim da ste čovek i od reči i od dela, ali nisam siguran da se tu u pravu što se tiče podela, jer svako ko radi i želi da energetski zaštiti svoj objekat, dobro pravi matematiku. Da li cene rastu? Pa rastu. To je prirodan prosto. U jednom trenutku je gvožđe skočilo za 100, od 100 dinara na 200 i nešto dinara je bilo gvožđe, pa je sad ponovo palo. Mislim da smo uradili dosta oko termičke izolacije, zamena sistema grejanja, postavljeni solarnih panela, kao i kolektora koji je završen. Za te namene smo do sada izdvojili 45 miliona dinara i nastavit ćemo aktivno da radimo i u narednom vremenskom periodu.
Centralna tačka današnje sednice odnosila se na nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada za 2024. godinu. U obrazloženju je naglašeno da se rebalans donosi zbog usklađivanja viška prihoda iz 2023. godine, ali i promene pojedinih projekcija prihoda u prva tri meseca ove godine raspodele novih prihoda i, što je najvažnije, izdvajanja sredstava za rešavanje blokade medicinske škole u Leskovcu, a po ugovoru o izvođenju raznih radova u ovoj obrazovnoj ustanovi. Kako je podvučeno ovim rebalansom, dat je predlog visine prihoda i primanja i rashoda i izdataka sredstvima iz viška prihoda po završnom računu za 2023. godinu u iznosu od 6.985.930.000 dinara, odnosno ovaj plan je uvećan za 148.603.000 dinara, što je uvećanje u odnosu na inicijalni budžet za 2,2%, istakla je šef odeljenja za finansije Marija Milosavljević. Kako je rečeno, zbog blokade medicinske škole u Leskovcu u iznosu od 181 miliona dinara, iznos je još iz 2005. godine, grad Leskovac nije mogao da dobije redovna transferna sredstva iz budžeta vlade Srbije od oko 75 miliona dinara, pa je lokalna samouprava sada prinuđena da traži načine kako da isplati taj dug koji će i nadalje stvarati probleme. Pravni osnov za izmenu i dopunu odluke o budžetu grada Leskovca za 2024. godinu sadržan je u odredbama člana 43 i 47 Zakona o budžetskom sistemu, članu 32 i članu 66 Zakona o lokalnoj samoupravi, kao i članu 39 Statuta grada Leskovca. Odlukom o izmeni i dopune odluke budžeta grada Leskovca za 2024. godinu planirani su ukupni prihodi, primanja i preneta neutrošena finansijska sredstva u iznosu od 6.985.930.000 dinara, što je u odnosu na inicijalni budžet za 2024. godinu nominalno više za 148.603.000 dinara ili 2,2% u odnosu na prvobitni plan. Budžetski deficit planiran je u iznosu od 295.267.000 dinara, a njegovo izmerenje obezbedit će se iz neraspoređenog viška prihoda iz ranijih godina. Prihodi i primanja revidirani su na sledeći način i po kategorijama. Kategorija 711, porez na dohodak, dobiti i kapitalne dobitke, predviđeno je povećanje za 137 miliona dinara, koje se odnosi na povećanje poreza na zarade u istom iznosu. U okviru grupe prihoda porez na imovinu, povećan je porez na prenos apsolutnih prava i nepokretnosti za 10 miliona dinara u odnosu na plan. Izvršeno je povećanje poreza na imovinu fizičkih i pravnih lica i to u iznosu od po 5 miliona dinara, jer je grad Leskovac počeo sa preduzimanjem svih zakonom predviđenih mera u postupku naplate dospelih poreskih obaveza, uključujući samu prinudnu naplatu koja je bila preporuka državne revizorske institucije u postupku kontrole. Grupa prihoda porez na dobra i usluge uvećana je za 5 miliona dinara, što se odnosi na uvećanje posebne naknade za unapređenje životne sredine. Što se tiče komunalne takse na firmu, uvećana je sa prvobitnih 80 miliona dinara na 90 miliona dinara, a na bazi projekcije ostvarenja do kraja godine. Što se tiče transfera od drugih nivoa vlasti, oni su u ukupnom iznosu povećani za 179 miliona i 433 hiljade dinara, i to 134 miliona 778 miliona dinara je uplaćeno strane budžeta Republike Srbije na ime ugovora o regulisanju međusobnih prava i obaveza prema dobavljačima za nabavku medicinske opreme, što je opredeljeno opštoj bolnici Leskovac. Zatim 14 miliona dinara od strane Ministarstva unutrašnjih poslova za realizaciju mere aktivnosti kome se unapređuje bezbednost saobraćaja na teritoriji grada Leskovca. 18 miliona dinara na ime energetske sanacije objekta. 7 miliona dinara na ime kupovine minibusa za potrebe seoskog stanovništva od strane Ministarstva za brigu o selu, dok je 5 miliona dinara na ime projekata u oblasti kulture kod ustanovi korisnika budžeta dodatno obezbeđena. Grupa prihoda od imovine uvećana je za 10 miliona dinara u odnosu na prvobitni plan, jer je prihod čije se ostvarenje očekuje znatno većem iznosu od prvobitnog plana je doprinos za uređenje građevinskog zemljišta. Zatim, primanje od prodaje zemljišta planirane su u iznosu od 125 miliona dinara, odnosno uvećeni su za 40 miliona dinara u odnosu na prvobitni plan, dok su primanje od prodaje nepokretnosti uvećene za 25 miliona dinara i sada iznose 190 miliona dinara.
Na ovoj sednici usvojen je i nacrt odluke o donošenju prve izmene i dopune plana generalne regulacije za predejane, kao i nacrt odluke o programu uređenja građevinskog zemljišta za 2024. godinu. Na dnevnom redu su i predlozi odluka o upravljanju grobljima, sahranjivanju i pogrebnoj delatnosti i odluke o izmeni plana detaljne regulacije za naseljeno mesto Predejane. Na ovoj sednici na dnevnom redu našli su se i završni izveštaj i plana poslovanja za 2023. godinu javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja, javnog preduzeća Vodovod, javno-komunalnog preduzeća u Leskovcu i Grdelici, javno-komunalnog preduzeća Toplana, javnog preduzeća Pijaca, javnog preduzeća Dom, javnog preduzeća Gradska autobuska stanica, kompanije PVV i Metro Parking Jug, kao i ustanova kulture. Među važnijim tačkama na dnevnom redu su i one koje su vezane za realizaciju kapitalnih projekata u protekloj godini. Nacionalna služba zapošljavanja u Leskovcu u saradnji sa lokalnim samoupravama vršit će u narednom periodu prezentaciju javnih poziva. U saradnji sa lokalnim samoupravama i socijalnim partnerima na području Jablaničkog okruga, filijala Nacionalne službe za zapošljavanje u Leskovcu organizuje niz skupova u cilju promocije javnih poziva i konkursa za realizaciju mera aktivne politike zapošljavanja za ovu godinu. Cilj promocije je da se u neposrednom kontaktu sa poslodavcima prezentuju mogućnosti angažovanja i zapošljavanja nezaposlenih lica sa evidencije, objasne u i daju odgovori na konkretna pitanja. Prezentacija će u Leskovcu biti održana 17. aprila u 11 sati u Centru za stručno usavršavanje. 18. aprila u istom vremenskom periodu prezentacija će biti održana u Vlasotincu, i to u Narodnoj biblioteci. U Bojniku je prezentacija zakazana za 19. april u Skupštinskoj sali sa početkom u 11 sati 22. prezentacija će biti održana u Skupštinskoj sali u Lebanu, a 23. aprila u isto vreme u Skupštinskoj sali u Medveđi. Leskovačka policija i tokom ovog vikenda nastavila je akciju alkotestiranja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu u toku vikenda alkotestirali su ukupno 621 vozača i sankcionisali 13 koji su vozili pod dejstvom alkohola i dvojicu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Policija je zadržala 31-godišnjeg vozača Seata koji je upravljao vozilom pod dejstvom kokaina i sa 1,08 promila alkohola u organizmu, 20-godišnjeg vozača Fiata pod dejstvom marihuane, kao i 45-godišnjeg vozača Peugeota koji je vozio sa 1,23 promila alkohola. Protiv svih vozača koji su učinili prekršaj bit će podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Miholjski susreti sela ove godine po četvrti put u Vlasotinačkoj opštini. Miholjski susreti sela održat će se četvrti put u Vlasotinačkoj opštini, ovoga puta u Boljaru. Ministarstvo za brigu o selu odobrilo je opštini Vlasotince pola miliona dinara za ovu manifestaciju, koja je prethodnih godina održavana u Konopnici, Šišavi i Donjoj Lomnici. Miholjski susreti sela u Boljaru održat će se uoči praznika Sveta Trojica 22. juna. Za organizaciju će biti zadužena turistička organizacija opštine Vlasotince. Preventivni pregledi povodom Svetskog dana glasa realizovani su juče u Domu zdravlja. U ambulanti službe za otorinolaringologiju opšte bolnice Leskovac organizovani su preventivni pregledi povodom Svetskog dana glasa koji se obeležava 16. aprila. Ideja obeležavanja ovog dana nastala je u Brazilu na inicijativu stručnjaka koji se bave glasom, kako bi se skrenula pažnja na simptome koji mogu ukazivati na bolesti glasnih žica i grla. Tim povodom grad Leskovac je u saradnji sa opštom bolnicom i domom zdravlja organizovan
sprovo preglede bez zakazivanja zdravstvenih knjižica. Glas je neophodan za izražavanje potreba mišljenja. Jako je bitno da pratimo i slušamo svoj glas, jer promjena duža od 3 nedelje može ukazivati na razvoj teških patoloških procesa, kazala je doktorka Sandra Mijušković. Danas smo se okupili ovdje povodom Svjetskog dana glasa koji se obeležava 16. aprila. Ideja o Svjetskom danu glasa je nastala u Brazilu 1999. godine na inicijativu otorinolaringologa, fonijatara, logopeda i drugih stručnjaka koji se bave glasom, sa ciljem da se skrene pažnja na rane simptome i znake koji mogu ukazivati na bolesti glasnih žica i grla. Tim povodom, grad Leskovac u saradnji sa opštom bolnicom i domom zdravlja je organizovao preventivne preglede bez zakazivanja i bez knjižica. U svetu zvukova koji nas okružuju, glas zauzima centralno mesto zato što je neophodan za efikasnu i zdravu saradnju, za izražavanje misli, osjećanja, potreba, mišljenja. U antičkom dobu posebna pažnja je obraćena na glas i govor, jer je govorništvo bilo posebno negovano i smatralo se najvećom ljudskom sposobnošću. Zbog toga jako je bitno da pratimo i slušamo svoj glas, zato što promjena glasa u dužem vremenskom periodu, to jest u trajanju od 3 nedelje, duže od 3 nedelje, može ukazivati na razvoj teških patoloških procesa. Maligni karcinomi larinksa se nalaze na 5. mestu po učestalosti, a jedan od najranijih i jednih simptoma jeste promuklost. I prognoza karcinoma larinksa je jako loša, upravo zbog neblagovremeno postavljene dijagnoze, zato što većina promuklost povezuje sa konzumacijom hladnih napitaka, prekomerena upotreba glasa ili sa prehladom. Sluh i glas su nerazdvojni. Jako je bitno da čuvamo glas. Cilj ovakvih pregleda je da se upoznamo sa pacijentima i kako da na vreme oni prepoznaju problem. Savremena medicina je jako efikasna kada se pacijent javi na vreme, ali se nažalost bavimo terminalnim slučajevima. Pušenje povećava pojavu karcinoma u grlu, kao i upotreba alkohola, rekao je načelnik službe ORL dr. Vladimir Marković. Mi se bavimo, da ne kažem terminalnim, ali zakasnelim slučajima i zato smo manje efikasni. Broj jedan je problem pušenja i on značajno povećava rizik pojave karcinoma u grlu. Međutim, osim pušenja, tu je nešto što je jako bitno, a to je alkohol koji čak 5 puta uvećava, mislim na žestoko piće, povećava rizike. U sinergiji alkohol i cigarete, Amerikanci to zovu whisky voice ili whisky glas, u našem prevodu rakijski glas, čak 30 puta povećava rizik za oboljevanje. Osim toga, skrenuo bih pažnju da humani papiloma virus je također jedan od bitnih činioca što se tiče patologije larinksa. Osim toga, uopšte način života i zloupotreba, takozvana impostacija glasa, je nešto što dovodi do velikog broja oboljevanja. Gledajući sve to, moramo da podsjetimo još jednu stvar. Sandra je spomenula da je promuklost i promjena boja glasa nešto što je tipično. To jeste tipično, ali samo za jedan segment larinksa. Moram da podsjetim da u nekim drugim delovima larinksa, osim promuklosti, koja nije vodeća, to je kašalj i sukrvičavi ispljuvak i povremeno bol. Kako je rečeno, u Leskovačkoj bolnici se radi kompletna dijagnostika. Ova zdravstvena ustanova raspolaže sa dobrom opremom. U periodu od 9 do 12 sati pregledano je 40 pacijenata. Karate klub Pusta reka iz Bojnika tokom vikenda u Kragujevcu je ostvario znatan plasman.
Na prvenstvu Srbije Karate Federacije Srbije VKF Čačak, koje je održano tokom ovog vikenda, Karate klub Pusta reka iz Bojnika osvojio je izuzetan plasman. Nastupili su takmičar Nikola Denić i trener Igor Zdravković i izboren je plasman u četvrtfinale. U klubu ističu da su zadovoljni trenutnom formom i da se nastavlja dalje po planu i programu rada kluba. Najava sledećeg takmičenja je Kup regiona. Da pogledamo kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima u našoj zemlji danas. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pojačan saobraćaj očekuje se unutar gradskih saobraćajnica, što je i karakteristično za početak radne nedelje. Prohodnost puteva je dobra, međutim zbog radova na popravci i redovnom održavanju puteva, na pojedinim deonicama vožnja može biti sporija sa mogućim kraćim zastojima, dok je na nekim potrebno koristiti i obilazne puteve. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Od danas do 20. aprila u vremenu od 8 do 16 časova izvodit će se radovi na pranju zidova tunelskih cevi Lipak, Železnik i Stražavica u smeru ka Nišu, a za saobraćaj će se zatvarati zaustavna ili preticajna traka, a pri čemu će se saobraćaj odvijati slobodnom saobraćajnom trakom. Takođe od danas, tokom svetlog dela dana, izvodit će se redovan pregled portala za saobraćajnu signalizaciju na deonici Novi Sad-Sever, petlja Novi Banovci u smeru ka Beogradu, pri čemu će za saobraćaj biti zatvorena vozna ili preticajna traka. Do 20. aprila do 10 časova izvodit će se radovi na rehabilitaciji nadvožnjaka iznad autoputa zona petlje Velika Plana. U zoni radova saobraćaj se odvija preticajnim trakama, dok se na nadvožnjaku vozila naizmenično propuštaju. Radovi na održavanju ITS opreme izvode se danas u tunelu Predejan, pri čemu će u vremenu od 10 do 18 časova saobraćaj biti obustavljen kroz desnu cev smer Niš-Vranje, dok će se kroz levu cev tunela saobraćaj odvijati dvosmerno. Do 17. aprila radi se na naplatnoj stanici Aleksinački rudnici, zbog kojih su zatvorena uključenja na autoput, dok su izlazi sa autoputa u funkciji. Alternativna naplatna stanica je Aleksinac. Radovi na redovnom održavanju izvode se na deonici Zrenjanin-Srpska Crnja u semaforsku regulaciju i na izmenično propuštanje vozila. A još danas izvode radovi na deonici Petlja Divci i Petlja Lajkovac. Shodno dinamici radova u dužini od 3 km, za saobraćaj je najpre zatvorena vozna, a saobraćaj se odvija preticajnom saobraćajnom trakom. Na našim putničkim terminalima, prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, nema dužih zadržavanja od 15 minuta. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Meteorolozi kažu da nas narednih dana očekuje promenljivo vreme. Sutra posle pretežno vedrog jutra u toku dana malo do umereno oblačno i vetrovito vreme. Jutarnja temperatura od 9 do 16, najviša dnevna od 21 na severu do 29 stepeni na jugu Srbije. Prema prognozi meteorologa od 17. do 21. aprila osetno hladnije sa čestom pojavom kiše i lokalnih pljuskova koji će ponegde biti praćeni grmljavinom dok će na planinama povremeno padati sneg. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana.
U Leskovcu danas nastavljena druga sednica Gradske skupštine. Nacionalna služba zapošljavanja u Leskovcu u saradnji sa lokalnim samoupravama Jablaničkog okruga vršit će prezentaciju javnih poziva. Preventivni pregledi povodom Svetskog dana glasa u Leskovačkom domu zdravlja realizovani su juče. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.